prvi napad Radničkog, Milunović, dodavanje bez gledanja, Evandro šutira, brani Popović. Odmah prete Kragujevčani. Urošević iz prve ka Menigu. Hoće li stići Holandžini do lopte? Hoće. Menik pokušava još uvek, ulazi u 16-terac, dobar napad, prerano lopta ka Ricardu. Predugo je čekao Fuseni Diabate. Ponovo Milunović. Dobar napad, Vidović. Kako je loše, ovde ih prihvatio loptu i namešta se na šut. Colorado. Duga lopta. Kolumbica stiže do Meniga. Evo velike šanse. Menig gađa i pogađa. Partizan vodi 1-0 od 12. minuta. Prva asistencija Andresa Colorada u srpskom futbalu. Greška velika. Defanzivaca Radničkog. Kvinsi Menig pokazuje da je u veoma dobroj formi. Partizan od 12. minuta vodi 1-0. Sad vidimo da li... Miličić. Ovo greška futbolera Radničkog, meni ka Ricardu, čini mi se da je ofsajd. Ricardo Gomes, zastavica je dole, Ricardo pogađa, ali zastavica je gore. Stigla je lopta do Meniga, Ricardo je odmah krenuo. Lepa lopta ka Evandru. Vidosavljević, Evandro, dobar napad, lopta ka Čoloviću, možda je ponovo bio ofsajd. Čolović utira, stativu pogađa. Colorado izbacuje loptu u korner, na kraju podignuta zastavica. Dobar, brz napad, Čukarić. Čolović. Centažu Stefana Čolovića. Traže penal sa klupe Radničkog, pokazuje Pavle Tomić da 11 terca nema, da taj kontakt između Živkovića i Evandra nije bio. Preka lopta Colorado za Živkovića i svira kraj prvog poluvremena. Pavle Tomić, Partizan protiv Radničkog iz Kragujevca, Radničkog 1900. Kako će to izgledati ovog popodneva? Menig. Menig je prešao na desni bok. Napada Mitrovića. Menig centrira. Rajičević hvata. SFRJ 69. Samo da ispratimo ovaj napad. Živković centrira. Evo prilike za Jovića. Nije zahvatio loptu kako je želeo. Ović. Za ovu postavku Dejana Joksimovića bitno je da golman dobro igra nogom, a to čini Lazar Ričević. Evo sada prilike za Radnički. Udarac, brani Popović. Šutirao je Đurić, ako se ne varam. U svakom slučaju, još jedan udarac u okvir gola. I... Vlajković, dobar napad Kragujevčana, na mesto je Menig. Ali Menig mora da izbaci ovu loptu, mora da je prosledi nekome. Vidović. Evo prilike za Vidosavljevića. Namešta se, gađa i pogađa. 1-1 je. 80. minut. Radnički iz Kragujevca, pa mogu reći i zasluženo, dolazi do izjednačenja. Ako ni zbog čega, onda zato što je više želeo. Odmah inicijalna kapisla za skandiranje protiv uprave Partizana. Fudbaleri Partizana postigli su gol u 12. minutu. Traži loptu Baždar i onda ne uspeva da je zahvati. Može li Radnički da kompletira preokret? Evo možda prilike. Maksimović šutira, Popović brani. Živković. Ne deluje dobro Partizan ni na ovoj utakmici. Deluje da je samopouzdanje na kritičnom nivou i to nikako nije dobro za Crno. Lepo ka Joviću, dobar napad Partizana. Jović. Jović, dva lažnjaka, ali šta onda radi Nemanja Jović? Tražio je Baždara.
oči ne zahvatio loptu, šta god je hteo. Sve je dobro u Evropi, pa onda gubitak dva boda kod kuće protiv Radničkog. Definitivno loš period za Partizan pred večiti derbi koji je na programu u petak. Cirak kraj, Pavle Tomić, Partizan 1, Radnički 1 i ovih nekoliko desetina navijača, možda par stotina.